Svaka ratna priča o Doboju počinje s 3. majem 1992. godine. To je datum kada neprijateljske snage sastavljene od lokalnih paravojnih jedinica i paravojnih jedinica koje su stigle iza Srbije, politički organizovane pod okriljem Srpske demokratske stranke, a uz punu podršku jedinica Jugoslovenske narodne armije, okupiraju grad uz neviđen teror i progon nesrpskog stanovništva. Kako su padali gradovi jedan za drugim, došao je na red Doboj, koji je 3.5. pao, i neprijatelj je izašao školskim svojim primjerom na linije odbrane, koji je posjedao Vila, Bulvar Šeglaca, Putnikov bulvar, Zbrinjak i tako dalje. Padom Doboja izbjegla i protjerana vojno sposobna lica iz Doboja i okupiranih naselja ove općine stavljaju se na raspolaganje opštinskom štabu teritorijalne odbrane Doboj. Na maloj teritoriji sa puno izbjeglica, gdje smo imali specifičnu situaciju stalnih borbenih dejstava, u svemu tome uspeli smo da sačuvamo i narod i teritoriju. Na slobodnim teritorijama vrši se ubrzana mobilizacija snaga i sredstava, posebno na rubnim područjima. Formiraju se ratna presjedništva i štabovi teritorijalne odbrane, koji okupljaju ljudstvo sposobno za borbu i raspoređuju ga u jedinice. Neprijatelj za to vrijeme uspostavlja i utvrđuje svoju liniju odbrane. Nakon progona Bošnjaka iz prizlaša Orlja Potišana, neprijatelj je posio liniju sa otpornim taškama, a to je Ašlamice, Ševarlije, Potočan. Na liniji odbrane Vila, Putnikovo brdo posjedala je prva dobojska brigada. On je ojačao liniju odbrane sa otpornim taškama, to je Buljbašća Glavica, Vila, Londa, sa te tenkovima, brojinzima, i gdje su na toj liniji stalno bili prisutni snajperi, snajperska gnjezda. Komunikacijska povezanost Tešnja, slobodnih dobojskih teritorija i Maglaja, taktička pozicija, usitnjenost i nepovezanost jedinica na terenu uslovile su stvaranje okružnog štaba teritorijalne odbrane, koji je sistemom rukovođenja i komandovanja uvezivao formirane štabove teritorijalne odbrane Tešnja, slobodnih dobojskih i tesličkih područja i Maglaja. Ustrojene su jedinice, formirane i uvezane linije odbrane prema Tesliću, Doboju i Ozrenu, ispriječen prodor agresora i realizacija njegovih planova stvaranja Velike Srbije. Kako je vrijeme odmicalo, uslijedili su mnogo žešća i jača borbena dejstva, napadna borbena dejstva od strane neprijatelja. U sklopu toga mogu da izdvojim posebno 19. avgust, napad Kupe 1, Kupe 2 jedinica. Zatim, a to je bila zona odgovornosti 3. bataljona, praktično zona odgovornosti 1. bataljona bila je stalno pod tim napadnim borbenim dejstvima neprijatelja. I ne trebam spomnjati da nije bilo dana kada ovi prostori nisu trpili strahovita granatiranja, pogibije, ranjavanja. Pod komandom općinskog štaba teritorijalne odbrane Doboj su odredi Doboj, Bosna, Usora i Gradina, koji 19. januara 1993. godine formiraju združeni odred Doboj i združeni odred Bosna, a već 25. januara na kolegiju komandanta štaba donesen je zaključak da se od ovih jedinica formira prva dobojska brigada pod nazivom Doboj Bosna. A početkom 1993. godine po naredbi vrhovne komande došlo je do preformacije jedinica i štabova teritorijalne odbrane, formiraju se brigade, operativne grupe i korpuse. Taka naredba je nama stigla iz komande drugog korpusa i mi smo krenuli odmah sa početkom 1993. godine krenuli smo sa preformacijom. 8. februara 1993. godine u naselju Tešanjka zvanično je formirana jedinica pod nazivom 203. motorizovana brigada Doboj Bosna. Mi smo svu reorganizaciju ili formiranje jedinica po novom ustrojstvu završili sa 8. februarom. Zato 8. februar uzimamo kao dan naše brigade. Od Putnikovog brda prema Usori
ušće u SR u Bosnu i onda prema Maglaju do Šija. To je bila zona odgovornosti 203. motorizovane brigade sa svojom dubinom. Uglavnom je bila na teritoriji općine Doboj. Transformaciju jedinica na prostoru slobodnih dobojskih teritorija prati i reorganizacija jedinica u okruženju. I operativna grupa 7 Jug je formirana zvanično, tačno, prvi dana marta 1993. Ona je, znači, to knjižno formiranje trajao je uglavnom u februaru mjesecu. Profunkcionisala je početkom marta, mislim da se to radi 7. i 8. mart. Formiranje brigada i operativnih grupa praktično je definisalo novi ustroj Armije Republike Bosne i Hercegovine od najnižih jedinica preko bataljona, brigada i korpusa do generalštaba, čime je prestala potreba općinskim i okružnim štabovima teritorijalne odbrane. Mi smo smatrali da je zona odgovornosti operativne grupe jedinstven prostor i tako je ostao do kraja rata i uopšte nismo razdvajali. Mi smo bili svjesni toga da ukoliko neprijatelj probije jednu liniju odbrane na bilo kom prostoru, da smo svi ugroženi, jer takav je prostor. I nikad nije došlo u pitanje da li će neka jedinica otići u ispomoć 202., 204., 207. brigadi. Reorganizacija vojnih jedinica veoma je složen proces, čak i u mirnodopskim okolnostima. U toku rata i ratnih dejstava to je pravi izazov. Pretpostavljam da su neprijatelji s druge strane već znali da je ovdje u toku prestrojavanje jedinica Armije Bosne i Hercegovine i vjerovatno iz svojih obavještajnih podataka su se pripremili da napadnu rejon Karuša, Vatuzića, Mravića i da jednostavno tim putem Doboj Teslić i Doboj Maglaj dođu i uzmu taj prostor, kao i što su planirali da kafu popiju u Tešu. Radilo se znači o pripremi jednog projekta u kojem je učestvovao znači i Beograd, Ratko Mladić, i on je na taj težišni pravac doveo stručnjaka, specijalistu za oklop, koji je bio predavač na oklopnoj akademiji u Banja Luci, tadašnjeg pukovnika, budućeg generala Slavka Lisicu, koji je dotad već imao izuzetno bogata iskustva što se tiče oklopno mehanizovanih sredstava. Postavljeni komandant, pukovnik Slavko Lisica, na čelo operativne grupe, želio je pobjedu po oprobanom receptu na Kupreškom poslanskom ratištu, upotrebe mehanizovanih jedinica tenkova, što je činjenica imao uspjeha, htio je to da uradi i na našem ovom prasu. Očito da je agresor raspolagao takvim podacima i da je on vršio pripreme za jednu opsežniju ofanzivu na ovaj kraj. I u tom smislu je i svojoj operaciji koja je slijedila kasnije dao kodni naziv posljednja šansa. Pet brigada Armije Republike Bosne i Hercegovine imalo je jasno određene i definisane zone odgovornosti. Svoj udio u odbrani i svoju zonu odgovornosti 110. brigada imala zajedno sa ovim drugim brigadama i tu je bilo onaj sasvim jedan korektan odnos, međusobno pouzdan, sinhroniziran, pružali se odgovarajuće pomoći kako u ternici, tako povremeno i po potrebi u ljudstvu i tako dalje. Tako da je, znači, već je operativna grupa imala pet brigada, praktično plus AVO brigada. Znači, već sredinom marta 1993. godine. Od prvobitnog odreda Matuzići, odnosno Združenog odreda Bosna, formiran je 3. motorizovani bataljun 203. motorizovani brigade Doboj Bosna. Za komandanta bataljuna postavljen je Muhamed Kurbašić, a za njegovog zamjenika Izudin Aličić. Mi smo istovremeno radili na borbenoj gotovosti, na obuci jedinica, jer s obzirom na zonu odgovornosti koju smo pokrivali, nikad nismo bili sigurni da li će uslijediti napad. Zona odgovornosti 3. bataljuna bila je obala Usore, po pravcu Kapela na Griču,
TT-247 spoj sa prvim bataljonom. Polja struke u pravcu jugoistoka, regionalni put Doboj-Teslić, raskrsnica puteva M4-M17 Karuše, lijeva strana puta M17 do Maličkog potoka. Zona odgovornosti ovog bataljona je specifična. Ona se nalazi duž magistralnog puta M4 Doboj-Teslić i duž magistralnog puta M17 od Karuša prema Maglaju, odnosno prema Sarajevu. Centar odbrane bataljona je bio u špicu na Karušama sa lijevim krilom, pružajući se prema obali Bosne pravcem kroz struke na način da nijedan stambeni objekat i sad u ovom slučaju poslovni objekat nije se nalazio ispred nas, znači sve nam je bilo iza leđa. Linija je bila dobro uređena, obzirom da je to nizina, da su bile tri elementare za izradu betonskih blokova, bili su oni kapci. Mi smo iskopali dublje tranšeje, stavili one 15-ke ili 10-ke dole, stavili kapke, tako da smo mogli hodati, uradili puškarnice, a voda je tekla, bio je tamo jedan kanal ispod raskrsnice prema Usori. Linija odbrane koju je posjedao u 3. bataljon postavljena je sa ukupno 31 otpornom tačkom. Ispod temelja kuća smo uradili rovove za boravak ljudi, znači oni su mogli biti gore na spratu, kad nema dejstva, kod dejstva idu dole, imaju puškarnice. Brojno stanje bataljona kretalo se od 350 do 370 boraca, raspoređenih u dvije pješadijske čete uz prateću četu koja ih je opsluživala. Jedna četa posjedala je 14, a druga 17 otpornih tačaka. Mi smo bukvalno 50-100 metara od prve linije bili primorani tu da živimo. Tešanj je bio pun prognanog naših stanovništva iz Doboja, Teslića i drugih mjesta. I samo je još to trebalo da mi odavde iz Matuzića, Mravića, pa Kraševa, još i mi se slijemo u Tešanj. Specifičnost ove zone odgovornosti su dva riječna toka, Bosna s desne i Usora s lijeve strane, te ušće ove dvije rijeke u centralnom dijelu. Jedini put prema Doboju je most preko Usore na magistralnoj cesti M17 na ulazu u grad. U oktobru 1992. godine, poslije pada broda i kompletnog koridora, taj most je dignut u vazduh. Time smo sebi stvorili jednu psihološku pretpostavku za naše borce, da smo sigurni da nam ne mogu prići na takav način, na brz način, uklimiti se među nas, bez prethodnog postavljanja pontona. Sjećam se kada to je došlo do velike strašne eksplozije, malo na koju kući ovdje su ostala stakla, jer to je zaista bila jedna detonacija ogromna. Na sreću nismo prilikom tog, da ne kažem, dizanja mosta u zrak, nismo imali ranjeni, nismo imali poginuli, iako su naše linije bile neposredno blizu tog mosta, možda 150 do 200 metara. Normalna logika uvijek nije nalagala da će neko tu uvesti oklopna sredstva. Pogotovo most srušen, pogotovo proljeće, niko nije očekivao kako će biti vrijeme, hoće li biti udariti kiša i sva polja da budu pod vodu. Što je za očekivati 15. mart, najnormalnije bilo očekivati je malo jača kiša da padne u Tesliću, da ovo bude pod vodu. Desni susjed jedinicama 3. bataljona bio je 4. bataljon, sastavljen uglavnom od boraca iz Pridjela i Ševarlija. Njihovi položaji postavljeni su uz lijevu obalu rijeke Bosne. Inženjerijski smo bili jako dobro uređeni tranšejama, rovovima, zemuncama, tako da smo obzirom na snagu neprijatelja i njegove raspoložive artiljerijske kapacitete morali da na neki način predupredimo tako što smo iskopali rovove, tako što smo napravili zemunce i imali tranšeje gdje smo se kretali kroz taj fortifikacijski objekat. Lijevi susjed su borci 1. i 2. bataljona. Njihove linije počinju na drugoj obali rijeke Usore. Imali smo induktorsku vezu preko Usore. On su bili naše oči, znači tamo u dubinu. Mi smo mogli samo osluškivati ono što smo izvidjeli, a naše oči su bili inače u dosmatračici iz 3. bataljona. Čitavo vrijeme glavni pravac napada neprijatelja je bio u rejonu Putnikova brda. I sasvim je razumljivo s obzirom na značaj da je to bilo i težište naše odbrane.
Međutim, nikada se nije isključivalo mogućnost i napada neprijatelja i na rejon 3. bataljona, u rejonu Matuzića i Karuša. Položaj boraca 3. bataljona postavljeni su još u maju 1992. godine. Mi smo na početku rata tu jednog šlepera, jednog autobusa, jednog redera blokirali put. Iskopali smo u asfaltu onaj prostor za mine i stavili polovljene šajbe na te mine da je zaštimo od atmosferskih utjecaja. Kako je naša linija bila postavljena, moguće je bilo recimo iz rejona Švarlija ili iz rejona Ozrena, mogao se praktično da se na putniku obrdu, u rejonu putniku obrda i Ularica gađa maltene s bočne strane. Tako isto i sa suprotne strane iz rejona putniku obrda moglo je da se gađa u rejon Karuša bočno artiljerijskom dejstvom. Naše linije su mogle biti pod dejstvom iz desne i s lijeve strane, znači tako da smo morali voditi računa i o tome, jer oni su posjedali oruđa gdje su mogli dejstvovati po našim linijama sa oba dva boka. Znači to nam je dodatno otežavalo, tako kad smo i radili fortifikaciju, znači i uređenje naših linija, morali smo voditi računa da zaštitimo i bočne strane. Bila je uklinjena linija pored magistralnog puta M17, M4, u kućama dobro ukupana, dolazak kroz tranšeje, mada smo mi noću išli pored tranšeja, jer bilo je blato, bilo svega. Dole smo imali pumpe za vodu, kuhinju imali gore kod komande 4, dovozila se hrana. Toga tiče, onaj borci su bili sa visokim moralom, znači nisu bili gladni, nisu bili žedni. Opreme koliko je bilo, rasporedilo se. Znali smo da smo i mi smetnja, obzirom da smo mi najbliži gradu Doboju i znači u pokušaju njihovom da bi oni uspostavili spajanje tih svojih SAO oblasti koje su oni već imali, znači bili smo svjesni da Matuzići i Mravići taj dio ulaza prema Tešnju predstavlja prvi bedem kojeg je trebalo uništiti ili skloniti. Tijesno grlo između operativne grupe 7 jug i operativne grupe 2. Znači, svega ta linija je bila razmaknuta 6 km. Neprijatelj je htio da ovu liniju prema nama, kako mi kažemo, razmakni, jer mu je stalno visilo nad glavom. On udara po dubini, jer on vidi. Ma sve oni vidi. Ma oni u Matušima su vidjeli kokoš na Meraji, a kamoli... Sve su ljudi pod kontrolom imali, sve su vidjeli. Bila je samohotka gore na planama, na jednoj garaži, ispred je bila kuća kao zaštita. Ona je u toku rata ispalila 1350 granata, nijedna nije promašila. Ja kad sam posle rata ošao gore na plane, gdje je bila ona samohotka, pa oni su nas imali na dlanu. Tenk je T-84 došao na vilu kada je našu Munaru srušio 1992. godine. U ljeto, dok nije Munara srušena, sve su kuće oko džamije bile ispogađene, zapaljene. Prije rata na Karušama je dole bila jedna ogromna prodavnica koja je služila i za Matuziće i za Mraviće. I tu je bio jedan veliki lager metalne žice, buntovi žice za armirani beton i ostalo. Mi smo svu tu žicu razvukli ispred prednjeg kraja naše odbrane, ne znajući nikada da će tu na tu žicu naleti tenkovi i tako dalje. Jednostavno mislili smo, kad pješadija krene, ok, oni će zakačiti za tu žicu, omješće i mi ćemo čuti i tako dalje. Prije napada, možda i na dva mjeseca, mi smo armaturu 12-ku, 10-ku. Sva je ona, bio jedan šleper dole u Avdića ispred kuća i baš meni, moji ljudi, Stajs i Medalija i Keba, hajmo razvu žicu, pa ćemo... Sve spiralno smo je namotavali, 4-5 redi. Pa smo mi to pružili, objesili one bočice od sokova, aluminijskoj zveči. Znači, na svaki treptaj, bilo što da pokušava preći, signalizirao je. Onda smo puno stakana lupali po asfaltu, tako da nisam mogu preći da se ne čuje. Onda smo uzeli, prokopali tranšeje, jednu ovdom, jednu tam i do Usore. I samo nas Usora dijelilo i naš rov i četnički rov. Samo Usora. Tako smo bili blizu. Nekako smo se, vođeni tim iskustvom, dogovorili da u temeljima kuća kopamo Zemunce.
Ušli smo u kuće, u jednoj sobi, znači koja je okrenuta prema neprijatelju, bi u temeljima kuća iskopali unutra u kući onaj zemunicu sa puškarnicama. Imali smo tranšeje za izlazak na ćoškovima kuća, znači gdje je onaj, zavisnosti od plana vatre, smo imali, znači, skroz na zemlji smo imali te rovove, odnosno zemunice za u slučaju dejstva, onaj, zaštićene od artiljerije, da nas nisu mogli od bankine gađati. Znači, naša linija je sad bila ukopana u podrumima tih porušenih kuća, jer sve kuće na Karušama su bile porušene. Tranšeji su, znači, bili kroz kuće i, onaj, i zemunice su bile u temeljima kuća. A onaj, osmatrači su bile na potkrovljima, odnosno na spratovima. Po jedan vojnik bi osmatrao, ostalo bi bilo dole sigurni. Mi smo imali žičanu vezu svaki rov. Pošto smo mi imali prije rata ovdje vojnu poštu, sad je pošta. Imali smo internetske telefone, mi smo centralu, mi smo uspjeli to, znači prvo je bilo vazdušno, pa granate podijeli, pa smo nešto ukupali, nešto provukli kroz zemlju. Tako da smo imali rovove povezane internetskim telefonama. Sa osmatračom, sa mitraljeskim vezama, sa otvornim tačkama, svaku, znači olakšana je bila veza. Mada je bila i kurirska veza, ali ova je bila sigurnija i brža. Naša komanda je bila na Kušu. I tranšeji su bili iskopani skroz kroz Kušu, kroz Karuše. I kasnije se iskopu i prema Bosni tamo. Mi smo bili specijalci za čuvali liniju, ovo nikad ne bi palo. To nikad ne bi palo. Naši su borci bili otporni na sve. Imali su iza sebe porodice, žene, djecu. Imali smo dobro organizovanu civilnu zaštitu koja je podržavala u svemu svoje borce, od hrane, od nabavke veterinara, odvoza na porođaj, dovoza, saniteta, gorivo za sanitet. Na tom dijelu je bilo onaj ti pet rovova, znači 20 ljudi uvijek bilo dole u špicu. Stiza smo imali na krivima još toliko. Bilo je 40 ljudi u jednoj smjeni. Mi smo maltene bili goloruci u odnosu na ono, na ono s čime se na nas napadalo. I nismo bili opremljeni konji. Mi smo dobijali minsko eksplozivna sredstva na kaštice. Postali smo tamo takozvani ljubavni put protivtenkovske mine trojke. Dole oko kuće smo postali protivtenkovske mine, mrudove, osigurali paštetama. Postali smo na par mjesta protivtenkovske mine na daske sa žicama da može se povući. To nam je dobro došlo. U vrijeme reorganizacije jedinica u zoni odgovornosti OG7 Jug i formiranja 203. brigade početkom marta 1993. godine uočeni su postupci i radnje neprijatelja koji su ukazivali na pripremu ofanzivnih borbenih dejstava. Mi već oko 10. marta imamo obavještajne podatke da se praktično agresor priprema za ofanzivu obimnije karaktera, a to se ogleda u našim saznanjima da vrši intenzivna izviđanja, da vrši grupisanje snaga i sredstava u reonu Doboja i Teslića, bilo da se radi o oklopnim jedinicama, bilo da se radi o helikopterskim jedinicama. Primijećeni su pokreti dijelova oklopnih jedinica prema gradu Doboju i njihovo grupisanje. Saznaje se za dolazak pukovnika Slavka Lisice u reon razmještaja tih jedinica. Uočavaju se pojačane izviđačke aktivnosti ispred prednjeg kraja odbrane 3. bataljuna, kao i pojačano kretanje vozila za snabdijevanje u pravcu Ozrena. Naši obavještajni podaci su govorili da je strahovito uočen pokret neprijateljskih snaga, znači dovoženje tehnike, sredstava, ljudstva, ne samo na zonu odgovornosti 3. bataljona, nego na komplet zonu odgovornosti 203. brigade, a bogami i svih brigada na prostoru operativne grupe 7 Jug. Potvrde ovih aktivnosti stizale su i iz susjednih jedinica kroz svakodnevnu razmjenu informacija. Svakodnevno smo izlazili ispred linije. Vidjeli smo tamo da su neki dijelovi njihovih mina razminirani, a mi ih nismo skidali. Znači, odmah je to bio signal da mi pojačamo svoje, znači, da umrežimo svoje mine. Prelazilo se, znalo se sa uhodanom ekipom, sa ekipom izviđača u koje sam ja imao povjerenje, koji su mene imali povjerenje da se zna dok je ko došao i gdje je bio i gdje šta pokriva. Ode se, vidi se.
prije na neki 7-10 dana, čak i ranije su počele pripreme za ovu bitku koju smo mi uočavali sa svojih osmatračnica i dobijali izvještaje od naših osmatrača šta se dešava, da je pregrupisavanje u toku, da dolaze vozila, da dolaze snage nove, da se smještaju raznim, pa čak i na drugoj strani, na Lipcu, odnosno iznad Lipca gore, iznad Svjetliće su uočavane snage kako se pripremaju, ojačavaju prednji kraj odbrane dovozom oruđa, što smo i na referisanju ukazivali. I procjenjivali da će se desiti bitka, samo je bilo pitanje gdje će se desiti. Znali smo znači da će neprijatelj udariti, napasti i neposredno pred sami napad, onda smo bili sigurni da će glavni pravac napada biti upravo ovdje na zonu odgovornosti 3. bataljona sa ciljem da se ovlada komunikacija Doboj Teslić, zatim komunikacija Doboj Maglaj, Šeher, gore Žepče, Zavidović i dalje sve do Vranduka. S druge strane bili su, imali smo u zoni odgovornosti 202. brigade i u ono vrijeme odreda teritorijalne odbrane Planje Mrkotić, to je rajon Mrkotića, Planja, Oraš Planja, Džemlis Planja, pa sve do Raduše. Onaj, neprijatelja intenzivno, znači to je period februar mjesec i početak marta, kad je neprijatelj intenzivno ona instalirao svoje vatrene tačke, koje su bile toliko vidljive, markirane, one su se uglavnom pojavljivale ponajviše u rejonu Omerova guvna, Debelog brda, tamo iznad Mrkotića, pa i u rejonu Husara. Očekivalo se da će agresor poduzeti te aktivnosti koje će se razlikovati od dosadašnjih aktivnosti i sa stanovišta angažovanja snaga i sa stanovišta angažovanja sredstava i sa stanovišta pravaca djelovanja. Teslički pravac, dakle od magistralnog puta M4 Doboj Teslić do naselja Raduša, zatvara i brani samostalni odred Planje Mrkotić. Komandant oprednje grupe, mislim da je upravo dan, dva uoči ovih borbenih dejstava koja su bila tada onaj, izuzetno jaka i izražena, ona je pretpočini taj odred i on je od tada pretpočini ga 202. brigade i on je od tada znači, zvanično je bio u sastavu 202. brigade, on se preobrazio u bataljun, jedan od bataljuna brigade. Na Dobojskom pravcu sa linija odbrane 3. bataljuna svakodnevno su registrovani upadi izviđačkih grupa neprijatelja koji su u takozvanom nasilnom izviđanju prednjeg kraja odbrane imali za cilj da provjeri budnost i spremnost branilaca i utvrde slabe tačke koje bi se mogle iskoristiti u fazi napada. Na referisanju kod komandanta brigade 10. marta 1993. godine uz svakodnevne zadatke, komanda 3. bataljuna dobija zadatak da izvrši procjenu snaga neprijatelja ispred svoje linije odbrane, te da u skladu sa procjenom organizuje odbranu u svojoj zoni odgovornosti. Odzvali smo referisanje komandanta bataljuna, prenijeli to kako smo se dogovorili i ona je, ono što smo zamislili, komandanti bataljona ošli su u svoje jedinice, digli borbenu gotovost do prvi stepen, zadužeš tako radi, nije nikakve panike bilo. U noći 11. marta 1993. godine ispred linije odbrane otkrivena je izviđačka grupa neprijatelja, pa je u 1 sat i 10 minuta protiv diverzantska grupa 3. bataljona izašla ispred linije odbrane 2. čete i utvrdila da su jednim dijelom razoružane postavljene mine. U periodu od 12. do 17. marta dejstva neprijatelja po linijama branitelja su smanjena. 12.3. je prijavljeno iz strane prve čete, od strane druge, komandira druge čete, da je došlo do paljenja dijela polja unutar ispred prednjih kraja odbrane naših. 13. smo mi izašli i utvrdili smo da su već postavljene minsko-eksplozivne prepreke, odnosno mine koje smo mi imali u malom dijelu, ali je nama dovoljno značilo da ih postavimo tu kao znak upozorenja. Smo vidjeli da su dvije razoružana, jedna je eksplodirana i ona je proizvela paljenje već ranijih usjeva koji su bila nisu skinuti u tim poljima. U tih 7 dana pred bitku vidjelo se da tu ima puno znači događaje koje asociraju da dolazi nešto veliko, krupno, kako bih rekli. Da će borbena dejstva biti jako aktivna i da je to na veoma visokom nivou. U 5 do 7 dana prije samog početka sve veći bio broj vozila koja su dolazila, kako
civilni, tako i vojni vozila. Dolaze su tu i ljudi iz Srbije, i poput Šešelja, i vršio je onaj mobilizaciju i pripremu. I uglavnom, onaj, vidjeli smo da se, kako se to sve pojačavalo, osjetili smo da bi glavni pravac napada upravo mogao da bude na Karušama. Naravno da su slušali njihove radio veze, naravno da smo posmatrali pokrete njihovih jedinica i da se nešto dešava, praktično smo znali dan ranije. Istina, nismo očekivali da će toliko tenkova, oklopnih transportera udariti na nas, kao nismo ni očekivali da će tolika artiljerijska podrška biti tim oklopnim jedinicama. Na lokalnoj radio stanici Doboj emituju se propagandni programi u kojima pukovnik Slavko Lisica prijeteći najavljuje veliku ofanzivu. Pukovnik Lisica 15.3.1993. godine u selu Stanovi na radio Srpskom Doboju je da podigne moral svojih boraca, stanovništva, citiram, želim predaju teritorije Tešnjana, Teslića, Maglaja i Zavidovića od muslimana, znači da mi predajemo onako samovoljno, pod geslom, znači prijetećim geslom, ko ne stavi pušku pored noge, stavit ću mu ja glavu. To je znači on u tu 15.3. Ovladavanje ovim prostorom, slobodnih prostora Doboja, zatim Maglaja, Tešnja, ona i eventualno Teslića, i spajanje gore do Vranduka, time bi dovoljilo u pitanje i samu centralnu Bosnu. Lisica kroz svoje govore, nastupe političkog i vojnog karaktera i saopštava da će za Bajram, Ramazanski Bajram, piti na kafu, na Jelahu i na Tešnju. Na takva upozorenja, odnosno na takva saznanja, sam stalno upozoravan od strane komandanta 202. brigade i komandanta 203. i obaveštajnih organa tih jedinica. 16. marta održan je sastanak sa civilnim strukturama i dogovoreni zadaci oko organizacije života i rada po dubini slobodne teritorije u svjetlu predstojećih događanja. Donesena je odluka da se civilno stanovništvo ne izvlači iz zone očekivanih borbenih dejstava. Teška je to odluka bila u to vrijeme. Ali jedina moguća. I jedan od ključnih detalja, možda za neke mali, ali vrlo bitan, je ta odluka. Jer borci iz Matuzića, prije svega, su bili svjesni da tu iza njihovih leđa su njihove porodice, njihovi roditelji, njihova djeca i tako dalje. I naravno da nije bilo odstupanja. Odluka jeste rizična, međutim, ona je najveći garant opstanka na tom dijelu i najveći garant za istrajnost boraca u borbi sa agresorom. Znači, ona je riskantna, međutim, stanovništvo se bilo je veoma disciplinovano, dalje, bilo je ono od pomoći borcima. 17. marta neprijateljske snage svim raspoloživim sredstvima gađaju prednji kraj odbrane i pri tome onesposobljavaju vatrene položaje minobacača 60 mm, protiv avionski top 20/1 i mitraljez Browning 12.7. 17.3. kad nam sa linije odbrane od ispravca Vila do kapele na Griču, iz naseljenog mjesta Plane sa tri otporne tačke njihove izbijaju sva naša oruđa. Znači, oni pogađaju naš minobacač 60 mm, oni pogađaju naš Deška 12.7 mm, oni pogađaju naš Pat 20/1. Što hoće kazati da su itekako nas dobro osmotrili, da su znali gdje su naše otporne tačke, gdje su naša oruđa, jer to je bila vatrena moć iza leđa naših snaga koja je štitila prednji kraj preko naših jedinica. Sa
dejstvom artilerijske vatre, oni su sve tri uništili, odnosno stavili van snage. Vatrena moć bataljona je bitno umanjena i morali smo se oslanjati sad na minobacačku bateriju koja se nalazila nama iz leđa Bagrem i minobacačku bateriju koja se nalazila u reonu Brkovića šume, a minobacačku bateriju Jablan. Znači, tad pravimo improvizaciju i umjesto tih oruđa mi na živicu, na ogradu, doslovno se sječe sjekirom, postavljaju se 53-ke. Kako su vatreni položaji bili otkriveni, traže se nove pozicije za oruđa. U noći 17. na 18. mart 1993. godine prijavljen je problem sa automatom protiv avionskog topa. Sljedeća informacija je da je automat na patu 20/1 pokvaren. Taj se automat uzima u 3 sata ujutru, nosi se u radionicu tehničke službe, Fikretu Kadribašiću, on ga osposobljava i ujutru u 8:30 je montiran napad. U neprijateljskim udarima po položajima odbrane i artiljerijskom djelovanju po dubini teritorije oko 17 sati i 30 minuta poginuo je Tukić BG Adem. Mi smo dali punu borbanu gotovo 17. marta kada je poginuo borac Tukić Adem. Zaslužuje da se pomene njegovo ime u kontekstu ove bitke jer je on žrtva koja je pala u tom periodu. Otišli smo skromno, nas koliko je moglo, odvojiti se 18. na dostojanstven, da kažem, ukop dženazu našeg borca. Vraćajući se sa dženaze, pretpostavljeni komandant je rekao, kad smo se okupili na onaj mjestu komandnom, rekao je večeras nema redovnih dežurstava, nema odlaska kući, večeras imamo svi zadatak, takvi su obavješteni podaci, takve su procjene i moramo to uraditi. Od 17. svaki dan poslije dženazije Tukića Adema Omrajićima, znači angažovali su se maksimalno, rasporedili se. Zamjenik komandanta je bio u jednoj četi, komandant u drugoj četi bataljona. Analizirajući ciljeve koje su gađale neprijateljske jedinice, kao i način na koji je vatra iz oruđa prenošena u dubinu, procijenjeno je da se radi o potvrđivanju uočenih ciljeva branitelja koji će biti meta tokom predstojeće ofanzive. Svi ovi faktori ukazivali su na predstojeći napad neprijatelja, ali se nije znalo tačno vrijeme. U tom svjetlu su i naše pripreme i jedinica i boračkog sastava išle da praktično stvorimo prije svega takvu klimu u jedinicama da pripremimo ljudstvo, da pripremimo sredstva, da možemo odgovoriti takvom izazovu. I znalo se da praktično će agresor ići sa namjerom da ovlada komunikacijom Doboj, Karuše, Tešanjka, Jelah iz jednog pravca, a iz drugog pravca, iz pravca Teslića preko Oraš, Planja, Kicelja, Bučja, da ovlada platovom Mešćema i da na taj način praktično stvori prostor za uzimanje komunikacije na taj način što će obezbijediti bokove iz pravca Karuša izlaskom na uzvišenje iznad raskrsnice puteva Doboj Zenica i Doboj Teslić, da osigura svoj bok, a da praktično dovede u bezizlaznu situaciju naše jedinice. Komanda 3. bataljona 203. motorizovane brigade preduzima potrebne korake za prihvatanje borbe. Kako je vatrena moć 3. bataljona u samom startu bitno umanjena, u dogovoru sa komandantom 5. bataljona Mravići, iz sastava ove jedinice prebačen je mitraljez Browning 14,5 mm na novi vatreni položaj. Također je dogovoreno da oba bataljona budu spremna ustupiti po jedno protivdiverzansko odjeljenje sa sredstvima za protivoklopnu borbu po pozivu drugog komandanta. On je imao na raspolaganju jedan jak protivdiverzanski vod sa dva odjeljenja spremni za protivoklopnu borbu, naoružan protivoklopnim sredstvima. Jedan se nalazi u Bukviku, jedan se nalazi u Škidama i imao je na raspolaganju tri DŠK mitraljeza 12,7 mm. Jedan od tih mitraljeza smo mi donijeli u zamjenu za naš koji je pogođen. Cijenjeći novonastalu situaciju,
sa komandantom mješovitog artiljerijskog diviziona 203. motorizovane brigade, izvršeno je izviđanje i utvrđeni ciljevi za zaprešne vatre ispred linije odbrane 3. bataljuna. Razmatrajući sve ukupno stanje na bojištu koje je bilo tokom 92. godine, vidjeli smo da je upotreba oklopno mehanizovanih jedinica od strane Vojske Republike Srpske davala i tekako rezultate u kombinaciji sa pješadijom. Oni su pravili brze prodore, uklinjavalo se u dijelove odbrane i na takav način je pao dio od kompletnog dijela, znači od Sijekovca preko Dervente, Modriče, Odžaka, Šamca i skroz se spojio koridor. Sagledavajući potencijalne pravce nastupanja neprijateljskih snaga, a s obzirom na prirodne prepreke u rijeku Bosnu i rijeku Usoru, neposredno ispred linija odbrane, u komandi 3. bataljona sačinjen je dokument u kojem je navedeno da neprijatelj ima 3 mogućnosti. Postavljanje pontona na već porušenom mostu, to je prvo. Drugi dio da će pokušati da pređe rijeku Bosnu na pravcu prema sadašnjem, odnosno kasnije postavljenom pontonskom mostu iz pravca pridjela. Znači, to su već bili uređeni položaj ranijim inženjerijskim dijelovima jedinica koje su radile prije rata. I treća stvar, da bi se mogu postaviti ponton na pravcu pored Makljenovačkog mosta ili u rejonu Makljenovačkog stadiona sa mogućnostu razvoja snaga po dubini kroz polja struke sa tendencijom izlaska na naš. A da će pješadio, ako bude spajao sa njima, upotrijebiti duž magistralnog puta M17 između lijeve obale rijeke Bosne. Bitku smo mogli predosjetiti obzirom na pripremu i pokrete agresora i spoznaje koje smo mi imali, o čemu smo ja i tadašnji komand Muhamed Kurbaš Mujto izvijestili i komandu naše brigade. U komandu brigade upućen je dokument pod nazivom Mogući pravci napada neprijateljske pješadije sa podrškom oklopnih sredstava u zoni odgovornosti 3. motorizovanog bataljona. U narednim danima događaji se smjenjuju jedan za drugim. Starješine komande 203. motorizovane brigade na čelu sa Mujom Avdićem stalno su u zoni odgovornosti 3. bataljona i u vezi sa komandom bataljona, te nadziruju i pružaju neophodnu pomoć u planiranju odbrane. Nama je bilo jasno da agresor želi ovo područje da uzme po svaku cijenu. Znači, nije nama samo problem bilo ovdje, bio je problem i Maglaja. Magda je i problem tešnja jer je trebala ova komunikacija da se uzme kako bi nestalo ovih područja i bilo spojena jedna teritorija koja će podijeliti možda Bosnu. U petak 19. marta već od ranog jutra neprijatelj je počeo sa artiljerijskom pripremom za izvođenje svoje ofanzive. Čitavo područje Matuzića i Mravića, kao i dubina slobodne teritorije, pokriveni su artiljerijskom vatrom iz minobacača, haubica, BST-a, tenkova, Boforsa, ZIS-ova, Praga i pješadijskog naoružanja. Ofanziva je krenula 20. marta na Karše, međutim, neprijatelj je radi držanja naših snaga cijelu našu brigadu pokrio vatrom, kao i cijelu operativnu grupu sa posebnim akcentom na Vrtače i Kice, da bi vezalo snage da ne mogu intervenisati na ovo ratište. Prva luna kada je ispaljena, ona je pala je ovdje u Jelahu, gdje je današnji kafić Azar, mislim, Haremovićeva, tako se zovu kuća. Ona je, tu je baš bilo upečatljivo. Druga je pala ovamo u Čemanima. Eto, igrom slučaja blizu kuće mog dajđe, pa sam otišao da vidim. Pa to su bili ogromni krater, izrovana zemlja. Tako da je to lune, mislim da nisu imali nekako strateško, neko značajno, ovako borbeno, ali to psihološki onaj baš djelovalo, ajde kažem, zastrašujuće, pravo. Naravno, poslije toga nastavilo se sutradan. Sutradan je bio onaj napad na Karuše, na Vrtače, na kompletnu liniju. Znači, cilj je bio da se napravi panika među civilnim stanovništvom kako bi se na neki način digla i linija, samim tim bi omekšali teren. Ako govorimo o stradanjima, ovdje zajedno sa vojskom, malte ne više od vojnika, od pripadnika armije BiH, su više stradali nam civili, stradali su žene i djeca, što će vam svakako kazati stradanje žetalica u Kraševu, stradanje ljudi koji su pili kahu u grupe u Šijama,
pa ćemo kasnije vidjeti koje su stradanja, ono bombardovanje Bukve u Tešnju, i što će na kraju tamo negdje pred kraj sami rata, vidjet ćemo što ima namjer da je bombardovanja Tešanjka. U popodnevnim satima u rejonu ušća rijeke Usore u Bosnu, neprijatelj pokušava da postavi pontonski most, čime bi omogućio forsiranje rijeke Usore. Da li je to bila stvarna namjera ili odvlačenje pažnje da recimo na samom ušću rijeke Usore u Bosnu se gradi pontonski most, što sa ove perspektive može se reći da je to bilo očito ono što kaže skretanje pažnje. 19. marta dan je bio izuzetno lijep, sunčan, pravi proljetni dan. I negdje oko podne, u popodnevnim satima, neprijatelj je pokušao postaviti pontonski most na rijeci Usori, preko dole na ušću, na samom ušću rijeke Usore u Bosnu. Jednostavno tu je došla ogromna metalna konstrukcija, dovežena, dobro se sjećam, crveni kamion dovezao puno vojske. Naši osmatrači su to uočili, primijetili, normalno izvijestili su. Oni su prvi sišli od onog motela ušće da prave silaznu rampu gdje bi se vozila spustila i otkačila te pontonske mostove. To je prvo što se pojavilo i to se pojavilo jako brzo, u roku od par minuta. I odmah su krenuli da rade. 19. marta je pokušaj prvog postavljanja pontonskog mosta u rejonu Vile, u kojem su došli sa formacijskim sredstvima za postavljanje pontona, sa krazovima. Oni su primijećeni. Radi se o dnevnom svjetlu, znači vidljivi sa naše osmatračnice, uočeni, dat zadatak minobacačkoj bateriji, koja je ispaljivanjem projektila na već unaprijed skinute ciljeve, to onemogućila. Znači, pogađa se kamion, posada koje su radile tu postale su nesigurne. Bilo je nama bukvalno rečeno smiješno gledati da neko dođe na takav jedan plato, na takav jedan prostor i radi kao da se ništa ne događa, kao da je to mirno vrijeme. To je nama sugeriralo da ti ljudi koji radi u stvari ne znaju ništa ni o prostoru, ni o gdje su oni u stvari, šta oni rade. Jer vjerovatno da ih je neko doveo ne upoznajući o čemu se radi. Oni su tako jednostavno to radili kao da su na radilištu, kao da nisu na bojnom polju. Tada smo vidjeli da jako rad mašina, brujanje i tako dalje i građevinski oni radovi da teku u zoni slomljenog mosta, znači tik na ušću ispod Vile. Procjena je bila da će to tu i biti pripremljen prelaz i ostalo, obzirom da je bio stari most srušen. Mi smo čak mogli čuti, toliko su blizu linije, to forsiranje neprijatelja prema tim ljudima koji su radili. Poslije smo dobili informaciju da su to i bili i Bošnjaci, znači i da su i maltene iz logora, da su i doveli da rade to. Znači, bilo je po svaku cijenu da se pravi pontonski most. Došlo je naređenje, odnosno odluka, da mi pokušamo spriječiti postavljanje tog pontonskog mosta. Mi smo upotrijebili ono sredstava što smo imali, znači što sa prve linije naše odbrane, jer smo bili 150-200 metara udaljeni od tog mosta, i našim minobacačima 60-82 mm, uspjeli smo spriječiti postavljanje pontonskog mosta. Procijenjeno je da će uslijediti novi pokušaj u noćnim satima. Mi smo znali za te dobre, što kaže, gazove ili prelaze gdje postoji pogodno mjesto za postavljanje pontonskog mosta, i jedino što je nama preostalo to je da ojačamo liniju odbrane, da budemo budni. Jedna od potencijalnih lokacija za postavljanje pontonskog mosta bila je i u zoni odgovornosti 4. bataljona. Na tom prostoru, obzirom da je rijeka Bosna velika, odnosno puno veća nego rijeka Usora, nije bilo pokušaja postavljanja pontonskog mosta. Međutim, obzirom da sam ja služio vojsku i bio rezervni starješina, učestvovao sam u vježbama gradnje i postavljanja pontonskog mosta na rijeci Usori, baš na mjestu gdje se dešavao
i ovaj događaj, odnosno postavljanje pontonskog mosta u blizini stadiona u Makinovcu. U koordinaciji sa Mithatom Dobrićem, komandantom mješovitog artiljerijskog diviziona, izmješteno je jedno odjeljenje minobacača 82 mm u rejon Lepenice, čime je obezbijeđeno sigurno dejstvo tokom noći. Protiv oklopnih sredstava hronično nedostaje, ali mina za minobacače, zahvaljujući namjenskoj proizvodnji, za sada ima dovoljno. Pobjeda je, pobjeda Tešanj, kao namjenska proizvodnja, ona je u stopu pratila aktivnosti armije. Prije svega na ovom prostoru operativne grupe 7 Jug, a i u cjelinoj armije Bosne i Hercegovine. Znači, blagovremeno su poduzete sve aktivnosti da se obezbijedi repromaterijal za namjensku proizvodnju minobacačkih granata i drugih artiljerijskih streljiva od minobacača 81, 82, 120 mm haubičkih granata, tenkovske i tako dalje. Ljudi u namjenskoj proizvodnji su učinili sve da imamo dovoljno tih sredstava koji su po meni jedni od ključnih faktora u toj borbi na Karušama. Baterije minobacača 120 mm sa vatrenih položaja Bagrem i Jablan zbog opasnosti od otkrivanja pri dejstvu noću nisu upotrebljavane. Imali smo i dvije baterije minobacača, jedna na Mujkinom brdu, Bagren i Jablan u Brkovićima, u Ularcama, tamo Alvogačka rijeka, koje su bile umrežene, imale dobre osmatračnice i dobre ekipe bile od samog početka rata. I čitav rat nisu nikad otkriveni. Jedinicama 3. i 4. bataljuna data je puna borbena gotovost. Ako je neprijatelj izvršio takve pripreme da napadne, mi smo znali da pontonski most se može postaviti, može se, to u vojnom terminologijom kaže, baci se na rijeku za neki 3-4 sata i onda smo pojačali liniju odbrane. Posebno smo pojačali naš lijevi bok, znači nizvodno desnu obalu rijeke Usore. Pojačali smo sve do Kuršuma, zatim prvi bataljon je također pojačao svoju liniju odbrane i mi smo jednostavno bili spremni da će neprijatelj negdje pokušati postaviti pontonski most na drugom mjestu ili će jednostavno, jer nije bio vodostaj previše velik, ili će forsirati rijeku Usoru sa čamcima, sa tenkovima, sa nekim vozilima koja mogu da pregaze tako nizak vodostaj. Tokom dana 19. marta 1993. godine u gradu Doboju, u rejonu fabrike konfekcije Modex i u naselju Plane, uočeno je grupisanje oklopnih snaga neprijatelja. 19. i 20. mart, to su bili dani da nijedan dan te godine u proljeću nije bio bolji. Bukvalno polja su bila potpuno suha. Procjena da će se sa postavljanjem pontonskog mosta pokušati ponovo. Nažalost, pokazuje se tačno. Sa linije odbrane druge čete, Vahidin Kurbašić javlja da se u rejonu Makljenovca čuje buka bagera, te galama i glasovi. Sa Muratovića kuće, takozvane otporne tačke, znači Mareva Muratovića, javlja da se čuju u rejonu stadiona u Makljenovcu 19. navečer. Čulo se mašine, čulo se i kad je kamion došao do ukonu, neku konstrukciju željeznu i nešto, ko da je to sve blizu. Čulo se sve po noći, lupanje, znala se pontonce da ulače kamioni, kad se rasklapa da se čuje. Pretpostavka je bila tu, ništa drugo. Pa mi smo znali, pošto sam ja bio u samom Usoru, i to se već čulo, gdje oni postavljaju pontonski most, a nas vam garantiraju. Onda radi. Svaki minut dva dolazi informacija da su kamioni tu, da su ljudi tu, da se čuje kako oni udaraju klinove, uvezuju, spuštaju sajle, obaraju određena drveća, da motorka radi, da je jednostavno u fazi postavljanja mosta, ajmo tako reći. I pored toga što je bilo rizično, određena grupa naših boraca se uputila kroz polja i tačno su potvrdili i donijeli informaciju na kom se mjestu postavlja pontonski most. Otišli smo ujutru, otišla je jedna grupa iz internetnog voda, Šicer,
čini mi se Fufatko, ne mogu sad tačno. Uglavnom, otišla je jedna grupa iz internetnog voda i oni su već bili postavili borbeno osiguranje ispred pontona. Znači, došli su, vidjeli su ponton, vidjeli su borbeno osiguranje, vratili se nazad. Mi smo javili da je ponton postavljen i znali smo da danas nešto čeka. Onaj, vjerujte, ali nismo bili toliko iskusni. Možda i to naša prednost, što nismo bili iskusni, što nas čeka. Onaj, mislim, to ćemo ako malo ćemo se ponuhati. Tako da smo mi onaj, imali vremena da pregrupišemo snage, da pozovemo pomoć, da materijalno-tehnička sredstva za protivoklonsku borbu koncentrišemo na špic. U cilju sprečavanja postavljanja pontona, otvorena je vatra iz minobacača 82 mm, koji su izmješteni na novi vatreni položaj u Lepenici. I pored uspješnog dejstva po rejonu izgradnje pontonskog mosta, njegovo postavljanje sa kraćim zastojima u radu nastavljeno i uspostavit će se tokom noći i završeno. Nažalost, nismo mogli spriječiti postavljanje mosta, pontonskog mosta, ali smo zato poduzeli sve druge aktivnosti, mjere, radnje, da spremno dočekamo prvi napad neprijateljskih tenkova. Kada smo vidjeli da oni ne odustaju, onda smo znali da je to. Znači da se sprema forsiranje rijeke Usore, sprema se oklopna borba i morali smo se zato pripremiti. U tom kontekstu, znači, s onim sa čime smo mi raspolagali. Bili smo, znači, uvjereni obzirom da su postavili pontonski most, da će oni sutra već ujutro u ranim jutarnjim satima izvršiti napad. U komandi 3. bataljuna sa Mujom Avdićem, starješinom 203. motorizovane brigade, sagledana je trenutna situacija i donesena zanimljiva odluka. Onda smo jednostavno donijeli tu odluku s komandom bataljuna i sa komandom 4. da ćemo pustiti, ako dođe do tenkovskog napada, pustićemo tenkove, a vjerujte, prepisivajući Milanovaca su ljudi gore već imali ta iskustva da tenk nije ništa, znači treba odbiti pješadiju od njega. Kroz analizu stanja zaključeno je sljedeće. Na liniji odbrane druge čete nalazi se vod Fahrudina Mešića, borbeno najspremniji dio čete, kojeg ujutro 20. marta treba da mijenja vod Džavida Aličića, a na liniji odbrane prve čete nalazi se vod Mehe Kaloševca, a mijenja ga vod Zijada Skule. U samoj pripremi, kad sam vodio ljudstvo, rekao sam im i rekao sebi i dokazu da je to samo gomila gožja. On može ispucati 80 granata koliko je njegov borbeni komplet. I on više nema. On više nema ništa. I brojite jedno po jednu granatu. Kad ispuca 80 granata, smiješ mu prići čime hoćeš. Dvije stvari koje su bile nama dobre su te što su tu noć, 19. na 23. bila dva najiskusnija borbe i borbeno najspremnija voda na liniji. Znači, u drugoj četi je bio to vod Pahre Mešića, a u prvoj četi je to bio protivdiverzanski vod, odnosno interventni vod, zajedno sa vodom Mehe Kaloševca. Zbog otežanog uvođenja snaga za pojačanje u borbu u vrijeme dnevnog svjetla, a u cilju obezbjeđenja dovoljnog broja boraca za organizaciju odbrane, vodovi koji završavaju smjenu ostaju kao rezerva na položajima odbrane. Naravno, kod nas je zamjena ljudstva bila u noćnim satima zbog maskirne discipline, zbog same konfiguracije terena naseljenog mjesta Matuljišći, znači prednji nagib, izloženost neprijateljskim dejstvima iz ugla od možda 250-270 stepeni neprijatelj mogao direktno gađati kako ljudstvo na liniji, tako i naše civile koji su živjeli i radili i borili se i tu funkcionisali neposredno onaj uz samu liniju, znači u zoni dejstava. Komandiri vodova koji dolaze na smjenu su preko kurirske službe obaviješteni da se odmah jave u komande četa gdje će dobiti zadatke. Taj dan smo došli ujutru oko jedno 5 sati i dočekao nas komandant Mujo Avdić, on je u komandi čete i obavijestio nas da postoji mogućnost napada. I tako da smo i mi i taj vod koji je bio prethodni ostao je sa nama. U komandu druge čete upućuje se zamjenik komandanta bataljuna Izudin Aličić, a u komandu prve čete pomoćnik komandanta za moral 3. motorizovanog bataljona Nusret Hadži Kadunić i komandir izviđačko-diverzanskog voda Kemal Zajmović sa svojim vodom da koordiniraju aktivnostima oko organizacije odbrane. Ja je operativac
brigade smo dobili zadatak da obiđemo prednji kraj odbrane na Karušama. Otišli smo do svakog borca, isekvali smo, kako mi to kažemo, liniju, poduplali liniju, dovali sve interventne naše jedinice koje smo tu imali na raspolaganju iz 3. bataljona, to su Matuzićani, Mravićani, i iz 4. bataljona, takozvanog izbjegličkog pridjaša Varlije, Potočani, Kondori. Mi smo u momentu imali čak i viška, mora se to reći, imali smo viška onaj boraca na liniji, možda je čak to bilo i opasno, jer smo bili pod stalnim dejstvom oruđa, tako da je, ali hvala Bogu, onoliko koliko je bilo skoncentrisano naših ljudi dole, na malom prostoru, da može se reći da smo gotovo bez žrtava, da smo prošli. Ja sam zajedno sa Mujom Avdićem obišao kompletnu liniju i tad smo izvršili pregrupisavanje svih protioklopnih sredstava koja smo imali u centar odbrane u Karuši. Računajući na takav način da možemo iz centra odbrane lijevo i desno pomirati snage lakše. Tokom pregrupisavanja sredstava za protivoklopnu borbu, izričito se naređuje da jedan ručni bacač M57 sa tri mine ostaje na rovu uz rijeku Usoru. Grupisali smo te snage i naredili da otporna tačka 17, to je tačka koja je spajala nas i prvi bataljon, Popržanović Ekrem je na njoj bio, zajedno sa ručnim bacačom M57 i tri kumulativne granate, ni po koju cijenu ne smije napustiti taj položaj. Ako bi snage oklopne koje bi krenule prema duž rijeke Usre, a niko ih ne zaustavi na tom dijelu, one nama prolaze iza leđa i naša odbrana pada u kompletnom dijelu. Komandant 3. bataljona mi je došao i razmijenili smo mišljenje, rekao mi je da je postavljen da očekuje ulazak oklopnih vozila i očekuje ulazak neprijateljskih snaga u naš prostor. Tražio je od mene da mu ustupim jedan od interventnih vodova. Iza sastava 5. motorizovanog bataljuna dolaze borci opremljeni sredstvima za protivoklopnu borbu, na čelu sa komandirom Hajrudinom Šečićem. Dobili smo uzbunu u 3:30 ujutru od komandanta Muja Avdića da hitno sa protivoklopom, sve što od protivoklopa imamo, da dođemo na Kuršum. I mi smo se javili, odazvali sa, došli smo, imali smo 4 granate od RPG-a, 2 kumulativne, 2 trenutne, i imali smo 9 zulja naših koje smo donijeli sa sobom. On se upućuje u špic odbrane na Karušama. Mi smo uveli odjeljenje 20. ujutru, u jutarnjim satima, ranim jutarnjim satima, s nama, znači dole jedno odjeljenje, ona je trenutnog voda iz Mravića, pa smo uveli još jedan vod, 1. i 4. Znači, linija je bila puna ko šibica. Baš na svakom rovu je bilo 5-6 ljudi, od toga su 2 ili 3 iz interventnih vodova, što Matuzića, što iz Mravića, onda se ljudi osjećali sigurniji kad su tu 3 momci. Tokom obilaska linija odbrane i razgovora sa borcima, uočena je određena doza strepnje, više zbog neizvjesnosti nego zbog opasnosti. Borbeni moral, jedinstvo boraca, jedinstvo naroda, civila, je bilo na vrhuncu. Evidentan je bio strah, evidentno je bilo neizvjesno šta će se sve desiti, ali panike ili razloga za bježanje nije bilo. Nije bilo kolebanja uopšte, strah ljudski je da ga ima, ali nije bilo kolebanja. Jer se zna da su porodice naše 200 metara iza borbene linije. To nemaš kud, jednostavno. Pojačali, znači stavili duple vodove, jer smo osjetili da će to biti. Nismo znali da li će u toku noći, ujutro rano, u toku dana. Po mene je došao Ahmet Rahmetli Kurbaša i rekao, hajde dijete i trebaš nam dole. I ja sam, dakle, ne dvoumeći se ni jedne sekunde, obzirom da sam zbog toga i došao da branim Bosnu kao i mnogi drugi patriote, ja sam odmah za njim krenuo sa autom koje sam sa sobom dovezao. Na liniji odbrane 1. i 4. bila su, dakle, 2 voda 1. i 4. 3. bataljona i 2 odjeljenja interventnih snaga, po jedno iz Matuzića i Mravića, a na linijama 2. i 4. također 2 voda. Mi smo imali sasvim dovoljno ljudstva, mi smo imali sasvim dovoljno pješadijskog naoružanja, popunjeno s municijom, ali nismo imali protivoklopnih sredstava. Među borcima na linijama bilo je barem 20 ljudi
dovoljno hrabrih i odvažnih da se upuste u borbu sa tenkovima i drugim oklopnim sredstvima neprijatelja. Problem je što naši borci do tada nisu imali nikada neposrednu, blisku protiv oklopnu borbu, znači vrlo malo naših momaka, diverzanata imalo iskustva što se tiče tog segmenta. Svanjiva jutro, 20. mart 1993. godine, magla iznad Matuzičkih polja, gusta kao tijesto. Ništa se ne vidi. Mi smo znali da su oni dolazili preko ceste, mi s jedne strane ceste i oni s druge strane. Mi smo znali da su oni tu, ali nismo znali tačno vrijeme napada. Svi smo vidjeli kako jedan tank, drugi tank, treći, četiri tenka u toku naše smjene su spuštana preko, otud iz Milkovca preko brda u Makljenovac ovdje dole. I sad oni ostali, otkle su stigli, ne znam, ni ja. Automat protiv avionskog topa 20/1, koji je bio na popravci u radionici tehničke službe operativne grupe 7 Jug, rano ujutro je preuzet i dostavljen na novi vatreni položaj. Magla se polako razilazi, radio veze šute, branitelji su izvršili sve pripreme koji su mogli. To jutro je magla ko tijesto. I kad se razišla magla i oni su krenuli, onda dočekano je sa svih strana. Sa osmatražnice na stranama prvo se čuje, a potom i uočava kolona tenkova i transportera u pokretu putem od Vile prema stadionu u Makljenovcu. Može se reći da su napadna dejstva agresora išla po šablonu. Znači, i na glavnom pravcu i na pomoćnom pravcu jeste da je se krenulo sa jakom artiljerijskom pripremom po prvim linijama odbrane 202. odnosno 203. pa onda prenošenje vatre na dubinu teritorije gdje su upotrijebljene artiljerijski kalibri velikog dometa. I u tom trenutku, znači, postoje istovremena dejstva, a kasnije će se ispostaviti da je glavni pravac napada Karuše. Sa još jednim starješinom artiljercem vidio sam kolonu neprijateljskih tenkova iz pravca Doboja, dolaze do ušća preko Vile, dalje preko Plana i Makinovca, znači idu ka Pontonskom mostu. Vrlo brzo tenkovi se vide kod Kalipsa, nakon čega u paklu artiljerijske vatre prelaze preko Pontonskog mosta. Bitka počinje. Komandant 203. dobiva saznanje sa svog centra veze da je prešla kolona tenkova preko Pontovskog mosta koji je napravljen sa 19. na 20. kod ovoga stadiona u Makljenovcu i Adnan Bajrektarević prima vezu Maljutka sa centra veze, tako smo ga zvali, kaže komandante idu u tenkovi, koliko šta, kaj 1, 2, 3, 4, 5 prešlo tenkova. Tenkovi i transporteri brzo se kreću makadamskim putem koji vodi prema Karušama u centar odbrane. Jednostavno nismo vjerovali da će neprijatelj krenuti na Asov. Vjerovatno su se bojali da onaj prostor između Usore i puta Doboj Teslić, asfaltnog puta, nije prohodan za tenkove i to je naša sreća bila, da je neprijatelj razmišljao taj način. Polja su riskantna. Bili su kukuruzi, ima tu kanala, ima močvarnog zemljišta. I oni su koristili taj, kako zvani, ljubavni put, tvrd teren i da izađu na raskrsnicu. Oni su odlučili tu varijantu samo zbog toga što nisu znali da su polja potpuno suha, da ne bi tu došlo da oni u tim poljima ostanu, zapadnu i tako dalje. Znači imali su prohodne pravce. Da su se razvili frontalno, možda bi se bitka drugačije završila. U isto vrijeme sa osmatražnice strane primećuje se i pješadija koja se kreće od ušća prema Karušama sa lijeve strane magistralnog puta M17. Strane su jedan specifičan objekat, to je stvari, strane su brdo koje ima jako dobar položaj za osmatranje, čini mi se 271 metar visine,
nadmorske visine, ako su karuše most 152 i 3 metra ili raskrsnica na 156 metara, onda vi možete vidjeti da ste vi faktički oko 100, 110, 112 metara iznad toga. Tako da kompletnu zonu dejstava tog motorizanog bataljona, trećeg motorizanog bataljona, odnosno zone brigade, uključujući i lijevo i desno, možete vidjeti 80% znači sopstvenih snaga i otprilike oko 70-80% neprijateljskih snaga, to jest neprijatelj koji je ispred vas. Tako da je to jedan školski primjer osmatrašnice, odnosno školski primjer gdje vi možete pratiti borbena dejstva. S druge strane, rijeke Bosne, odnosno pored asfaltnog puta, Doboj, Magla ili Ušće, Magla je gore, uočena je kolona neprijateljskih vojnika, sigurno možda jačine, veličine jedne čete, možda jedno 80 do 100 vojnika pod punom borbenom gotovosti. Oni su išli drsko, onako što kaže, slobodno u koloni, jer su imali dobru zaštitu od bankine. I dobro se sjećam tada kada mi je taj starješina, artiljerac, rekao, ja ću uzeti njih, a ti se bori sa tenkovima. Ono što je upečatljivo je to da je pješadija dolazila sa Usore, dole sa iz grada Doboja, a nije dolazila sa Vile, odakle su tenkovi dolazili. Imao sam priliku da vidim gdje pješadija u stvari nastupa, kilometar dolazi sa one raskrsnice na Usori u koloni, bukvalno u koloni, jedan iza drugog na 2 do 3 metra. Ja sam vidio da oni uvode jedinicu pješadije s mosta uz duž komunikacije M17. U koloni po jedan. Ono isto kulu, ono, bar su išli bahato, opušteno, ono, bez ikakvih, ja kam, ono, pripremi razmišljanja. Da li su oni mislili da je to ko ono 92. tamo po Podrinju, ono, lovačka udruženja, ovo, ono, možda nisu bili često da tu suprotstavili se možda organizovana jedinica. Da su oni jednostavno, ono, išli ko na neki piknik. On je dao netačne podatke svojoj vojci, svojim komandantima, da ovamo nema oružja, da nema ovamo tehnike, da nemamo se čime boriti i tako dalje. To su osnovni podaci koji neprijatelj to onaj pripremio svoju vojsku da bi oni išli ovamo sa tehnikom. Kretanje samog tog napada, ja sam imao kontakt sa svim tim komandirima, između ostalog sa čovjekom koji je nišanđija na puškom mitraljezu, Rahmetli Begom Skulićem, zvanim Škobalj, koji kaže žbune, vidim ih ima i 100-150, puška im je od desno rame, jer oni su smatrali da su artiljerijskim dejstvima helikoptera i svega ostaloga, znači to su bili na hiljade projektila, da su oni spržili taj prostor. Oni su poslali pješadiju, to je desna strana puta M17, a lijeva strana Bosni. Poslali onako, ljudi idu, jačine jedne čete dobro opremljeni, prije tenkova. Magla se razišla, naši brigadisti su poklopili, onda im uratili, ne mogu se vratiti nazad, ne mogu naprijed. U tom momentu smo imali takvu jednu ekipu na minobacačima da su napravili tu minobacačku zavisu, gdje smo faktički, nije bilo teorijski šanse da može pješadija otvoreno, znači brisanim prostorom da prođe. Na drugoj strani Tešanskog džepa, na linijama odbrane u rejonu naselja Planje, posebno na zemljišnim objektima Kicelj i Vrtače, već nekoliko dana vode se vrlo jake borbe, u kojima nakon izuzetno snažnih artiljerijskih priprema kreću siloviti pokušaj prodora agresorskih snaga. Cilj neprijatelja je bio da odvuče, odnosno naše snage prikuje za Vrtače, kako bi oni napravili ono što su planirali da naprave na Karušama. Dva žestoka napada smo gore doživjeli, gdje su koristili maljutke, dva helikoptera, tenkovi su bili, znači bio baš ovaj oklopno mehanizovani napad. Mi smo isto iznenada dobili zadatak da idemo na Vrtače. I otišli smo gore, došli smo na liniju odbrane i krenuo jedan od žešćih napada. Znači, danas je tad, ja kažem, tone i tone granata i metaka ispaljeno na Vrtače, na te linije odbrane. Bili smo svjedoci toga da jednostavno za 2 sata vidiš tranšeju koja je duboka 1,80 m, da se smanji na metar. Toliko su znači nastali da pod navodnicima da probiju tu liniju, iako na kraju se ispostavilo da to nije bio težišni cilj napada. Taj napad na Vrtačama i prvi i drugi put planski urađen s njihove strane, znači planirano, to je bio vlažni napad da bi se oslabile linije odbrane uz Bosnu, znači uz Usoru,
dole špic Karuša. Na gore četiri gazele su, znači, iz dva pravca. Digne se dvije gazele, ispale sve maljutke na naše položaje. Kad one se spuste, onda krene kompletna artiljerijska ponovo priprema i onda sa druge strane se dvije gazele dignu, ispale rakete na nas i opet se spuste. Pošto je neprijatelj upotrebljavao i protivoklopna sredstva, upotrebljavao je maljutke, upotrebljavao je i helikoptere i tako dalje, onaj iz zraka, artiljeriju, pješadiju, posebno u rajonu Vrtače, Kicelj, Bučje, onaj, mislim, ta tri objekta, onaj, ni u jednom momentu nije, onaj, objekti nisu pali, ali su bili, onaj, skoro na dohvat ruke neprijateljskih snaga. I šta bi se desilo, ne daj Bože, jel, da je kojim slučajem su probijene linije odbrane, znači, on bi, neprijatelj imao otvoren prostor u pravcu Kaloševića na putnu komunikaciju Tesić prema Jelavu i Doboju. Bitka na Karušama se rasplamsava. Komandant mješovitog artiljerijskog diviziona 203. motorizovane brigade naređuje vatru po uočenim ciljevima, prvenstveno prema pješadiji, kako bi se spriječilo njihovo spajanje sa oklopnim snagama. U prvom trenutku, znači, ušlo je 5 tenkova, 3 oklopna transportera i tu je krenula bitka s tim tenkovima i praktično pješadijom koja je propratila. Znači, dejstvom artiljerije 203. brigade spriječen je veće pristizanje pješadije u odnosu kao podrška tih tenkovima i prelazak tenkova za na ovaj dio. Oni nisu mogli doći do naših linija jer su naši minobacači, odnosno naša artiljerija već tu djelovala i razbila. Tako da oni nisu uspjeli doći na položaj, odnosno ispred naših položaja. Naša artiljerija je odrađivala izuzetan posao, nije dala pješadija da uđe vamo. Znači, oni s pješadija išla preko mosta uz bankinu da dođe ovdje, se spoji sa tehnikom, što su artiljerci to držali ko na dlanu. Nijedan nije pješadinac došao na poprištom. Što je došlo? To je došlo transporterima iz Maklinovca preko pontonskog mosta. Čim su oni nastupili, mi smo i nastupili djelovati minobacačima, striktno minobacačima, 82 i 120 mm. I minobacači imali efekat tu jako velik, bukvalno kao da je sam Bog redao onako kako i treba duž komunikacije M17 prema Doboju, tačnije sa desne strane puta kako je pješadija nastupala. Svi su borci doprinijeli u odbrani ovih prostora. A što tiče ti baterija minobacača 120 sa komandirom, odnosno komandantu Tamada Dobrićem, su dva odrađivali, možda presudni, stvarno su odrađene, su, znači, artiljerijske su, pripreme su odrađene, znači, skinu su bili ti ciljevi dole Lalića kuća, most, raskrsnica dole na Karušama, polja, tako da mi nismo imali potrebe samo kažu cilj jedan, cilj dva, a oni su sa osmatračnici imali pregled. U prvom mahu mu je imao ideju da ih pusti, da prođe 4-5 tenkova u selo. Međutim, onda je bilo rizično da prođe magistralom prema placu, znači Matušćima, pa da i mi skolimo. Ja sam vidio kada je prva mina pala na čelo same kolone, druga je pala na začelje kolone, to je već bila pješadija njihova urakljena, a ja, odluka koja je bila donešena da se tenkovi upuste, da ih pokušamo zarobiti, da obezbijedimo sebi i tenkove, i municiju, i opremu, i svašta, u momentu se ta odluka mijenjala i do borca u rovu je stigla naredba da ne upuštaju se tenkovi, nego da se ide na njihovo uništenje. Pretpostavke i procjene branitelja su bile tačne. Vrlo dobro funkcionišu pripremljeni ciljevi i uspješno se postavljaju zaprešne vatre koje blokiraju pješadiju u napredovanju. Mi smo znali da treba odvojiti oklop od pješadstva. Tu je veliku ulogu odigrao bataljon artiljerije, pošto smo slučajno imali dovoljan broj blizinskih upaljača i obučene artiljerijske posade i na taj način smo odvojili
pješaštvo od oklopa. Polja gore od eksplozija koja unose pomjetnju među neprijatelje. Polja su bila u aprilu 92. posijana, kukuruz nije obrat u jesen 92. S ove strane će 20. se ta polja zapaliti, 21. će gort. To je nama išlo u prilog jer vjetar je bio sunčan dan. Vjetar je duo prema njima, dole naš sumonci nije vidjeli, oni nisu odima vidjeli naše. Već u tom momentu znači, nastalo je i kod njih mjetež i problem. Prvi tenkovi izlaze na asfalt u špicu Karuša i počinje bliska protivoklopna borba. Oni su se držali neke doktrine i procjenjivali su da bi možda mogli da uđu špicom u našu liniju i da se onda počnu širiti lijevo i desno, napredovati uzduž dva magistralna puta. Lično sam vjerovao da komandanti na drugoj strani neće se usuditi na taj pravac izaći, jer to je dosta čist pravac i nisam vjerovao da bi tako nešto moglo da se desi. Mi odozgo vidimo to kao na dlanu. Tad nas je bilo tri na osmatrašnici i tad kreće razmjena informacija šta se događa. Znači, tad ide jedan, pa drugi, pa treći, to je negdje, sad negdje je to razmak 30 metara, negdje je to razmak možda 100 metara. Međutim, jezivo je to i sad kad se sjetim, to je jezivo gledat, jezivo pričat, jednostavno počeo se ruke trest. Bio sam na jednoj združenoj vježbi gdje su učestvovali tenkovske jedinice. 34 tenk, ja sam tako govorio, ma on ide kod traktor, od prilike malo brže, znaš, ono imaš vremena, lagom staviš zolju, znaš, znaš. Međutim, 55, 72, ona ide kod stojadi. Ona ide 50 na sat. Mislio sam da će oni ipak ići na soluciju bržeg napredovanja kroz ularce. Tamo je dosta prostor zatvoren i pruža puno više mogućnosti za tenkovsku operaciju, ali ovdje oni se baš odlučili na direktan atak na otvoreno, da pokažu koliko su jaki, a jaki jesu bili, da pokažu koliko su moćni, a moćni nisu bili. Posebno je zanimljivo vidjeti šta se događa na samom špicu Karuša, na mjestu direktnog udara. Znači, na svakom rovu se igra karti, sjedi se, igra, ko što je bilo, ubijalo do sada. Međutim, tu večer su oni, mi smo osjetili da oni postavljaju ponton, on dovezu. Kad su ispuštali, znači, s kamiona ponton, oni su toliko paljbu davali i granatirali i iz svih mitraljeza i sve to da ti nisi mogu izaći vani uopšte, znači kad su spuštali taj pontun. To je sve trajalo na večer u toku noći, da bi se negdje ujutro oko 3 sata to već smirilo sve. Čekali smo, razgovarali smo, družili se, pili smo kafu, ja i pubi, negdje je bilo 8:30. I počela se pomalo magla razilast i kažemo baš, kad smo već tu, bilo bi dobro da i udari. Da nismo došli bez veze ovdje.